Pozdrav svima, da vam se javim iz kabine, prenosim Real i Ultra je zanimljivo. A samo da vas podsjetim na dve stvari, da ćemo imati u ponedjeljak verovatno jako zanimljivog gosta. Da vas podsjetim da ćemo u nedjelju imati one kućne live-ove po slaba lige i da vas podsjetim da je šta? Panathinaikos, ozbiljna kanta od ekipe. Vidimo se uskoro. Inače, ovaj meč me je podsjetio na film Let iznad kukavičjeg gnezda. Dakle, način na koji je Panathinaikos odigrao produžetak protiv Olimpijakosa, kao kada Jack Nicholson igra sa ortacima basket u filmu. Vidimo se!